47. muzički festival Mladih Crne Gore, Cetinje, 12. i 13. maj. Svečano otvaranje festivala uz edukativni program muzičkog centra Crne Gore Karneval životinja. Večernji koncerti u Zetskom domu od 20 sati. 12. maj, trio varijete Montenegro i klavirski duo Tranoj. 13. maj, makedonska pijaniskinja Ema Popivota. Organizatori festivala su Škola za osnovno muzičko obrazovanje Savo Popović sa Cetinja u saradnji sa aktivom direktora muzičkih škola Crne Gore.